već iste godine. Vidjet će rezultat prirode već iste godine, ovo su se skrižale žute i zelene pitice. Čelica su prejene kad se dobro prijelak i već iste godine se vidi razlika, zato krila pasa. Znači, ovo obitelj spadaju, krastavac, lubenica, dinja, tikvice, buče. Sve ono ima jako dug klijelost. Sjeme drže klijelost prije 10 godina. Zato je dovoljno, recimo, jedne godine, i tu je ali s obzirom da se jako križaju, zato je najpametnije, jedne godine si uzeti sjeme samo s jedne, patite da se nema skriža. Druge godine samo s druge, onda imate to sjeme, mislim, ono možete godinama koristiti. Sve su jako zahtjevne, treba je puno hranjiva. Postoje grmolike visoke, znate, grmolike tikve, ne? A ove tikve visoke, ovdje, pa onda trebaju potpore. Puno prostora, puno hranjiva i tikve karakteristično imaju odvojene muške i ženske cvjetove. I ako nema pčela koja budu prenijele pelu s muškog cvijeta na ženski, ploda nema. I onda ljudi često znaju reći, joj, pa tikve mi cvatu, pa bude, nema cvjeta.